sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine borave u poseti Turskoj, a nakon niza zvaničnih sastanaka, njihov domaćin turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan priredio im je svečanu večeru koja je bila posebno vesela. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik prvi je posegao za novčanikom da počasti muzičare koji su bili angažovani za Štimung, a zatim je isto učinio i Erdogan. Nakon sastanka priređene svečane večera, sjajnu atmosferu na večeri dodatno su popravili muzičari koje je prvo častio predsjednik Dodik, a onda za njim je isto uradio i Erdogan, napisali su iz SNSD-a na profilu stranke na Twitteru.